U tim situacijama kada policijski službenici prilikom redovne kontrole, kako policijski službenici opšte nadležni, tako i policijski službenici saobraćajne policije, uoče, odnosno otkriju, to je konkretno saobraćajni prekršaj, nije krivično delo, da se prevoz drveta, odnosno drvne mase, vrši vozilom koje nije tehnički ispravno ili koje je neregistrovano, u tim situacijama se preduzimaju mere od strane policijskih službenika saobraćajne policije na taj način što se takva vozila odmah isključuju iz saobraćaja, a prema vlasnicima, odnosno prema korisnicima tih vozila se preduzimaju mere i podnose se adekvatne prekršajne prijave u skladu sa zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima.